Samo je ovo ostalo od parkinga pri bolnici Ahli Arab u Gaza Cityju nakon strašne eksplozije u kojoj je poginulo više stotina ljudi. Po dolazku u Tel Aviv, kako bi iskazao podršku premijeru Benjaminu Natanjahu, predsjednik Bajdene izjavio da je istinski šokiran i duboko ožalušćen napadom na bolnicu. Na osnovu informacija koje su mi date do sada izgleda da se radilo o raketi koju je greškom ispalila jedna teroristička grupa unutar Gaze. Američki predsjednik je također rekao da je Izrael pristao da može početi dotok humanitarne pomoći iz Egipta u Gazu i potom najavio paket pomoći Vašingtona Palestincima u vrijednosti od 100 miliona dolara, rekavši da nisu svi Palestinci Hamas te da Palestinski narod pati. Predsjednik Bajden je također obećao dati Izraelu što mu je potrebno da se brani, ali naglasio je da mora biti suzdržan kada je u pitanju odmazda. Nemojte se vladati po pravilima terorista. Živite po vladavini zakona. Kada je sukob opravdan, držite se vladavine prava i zakona ratovanja, rekao je predsjednik Bajden. Izraelski premijer se zahvalio Bajdenu za podršku snage njegove vlade međutim danima bombardiraju Gazu, a prema posljednjim podacima oko 3000 ljudi je ubijeno u tim napadima. Izrael je također naredio 2 miliona stanovnika Gaze da se evakuiraju prije navodne kopnene invazije, a sve to kao odgovor na napad koji je izveo Hamas 7. oktobra, ubivši po dosadašnjim podacima više od 1400 osoba. Hamas je odgovoran, zato i treba ih držati odgovornima za sve pobijene civile. Hamas je za sinošnji napad na bolnicu krivio izraelske snage, dok Izrael insistira na tome da ima dokaze da, da se radilo o greškom ispaljenom projektilu grupe Islamski džihad. Čelnici te grupe su također zanijekali odgovornost. Ova bolnica se smatrala utočištem za mnoge koji bježe od izraelskih napada. Ja ne znam, ali je na nas pao projektil, popadali smo na zemlju, a sve oko nas je bilo razoreno. Napad na bolnicu i odmazda protiv Hamasa, koju provodi Izrael, su izazvali masovne prosvjede, uključujući Liban, Jordan, Iran, Irak, Tunis i Tursku. Prosvjednici za sve krive Izrael. U Tel Avivu se američki predsjednik susreo i s nekima od preživjelih prvobitnog napada Hamasa. Ranije je bio planiran samit predsjednika sa liderima Jordana, Egipta i palestinskih vlasti, no nakon napada na bolnicu je ovaj susret u koji je Amerika polagala određene nade otkazan.